srpske velikane ne treba upoređivati, ne treba rangirati, nego i treba sve afirmisati. I ovo je mesto gde mi, naravno, posvećujemo najveću pažnju Milankoviću, ali ovdje je održano bezbroj predavanja i o Tesli, i o Pupinu, i o Miki Alasi, i o Ruđeru Boškoviću i drugim srpskim velikanima. Ne možemo ih porediti, zašto? Pa nisu oni svi radili u istim uslovima, nisu u isto vreme, u istim oblastima. Recimo, uzmo Milankovića, on imao idealne uslove za školovanje. Školovo se, vidim, kada je počeo raditi, došao u Srbiju, on se molovke i papira, ne ima ništa, on je morao ići knjigu da kupi u Beč. S druge strane, Tesla i Pupin imali su veoma težak početak, znači morali su da zarađuju, da bi se školovali, da bi živjeli, ali su kao imali povoljnije uslove za rad. Prema tome, moje pravilo udruženja je srpske naučnike ne treba rangirati, upoređivati, nego i treba sve veličati. Ja sam i u Čikagu čuo o njemu da će i Amerika da prizna njegove nauke i kalendare koji treba da se provedu. Ja vjerujem da će to da uspijemo u budućnosti, ako budemo, što je rekao naš predsjednik, da radimo na našim naučnicima, da im pokažemo ko su i šta su i odakle su. I zato bih želio da radimo stalno koliko možemo, da dademo sebe, da znamo ko smo i šta smo. Zašto je Tesla veliki i najveći možda, a nije zgodno upoređivati? Pa zato što ga prizna istok i zapad i ušao je u ovu knjižnicu. U ovu knjižicu ko uđe, on je vječan. Zove se sistem jedinica mjera. Nema nikog na istoku vamo, nažalost, ni Japanca, ni Rusa, ni Kineza. Ko uđe u ovu knjižicu gdje je Volta, Amper, Faraday, taj je vječan, ušao je Nikola. On je sveti Nikola, ikona naše nauke. Tesla je, kaže, brojao korake često i sve je dijelio sa tri, kad sjede maramice, salvete i godine i umro u 33-27 slobi u New Yorku na 33. spratu, jel tako, sve znamo. Danas je Slobomir P. univerzitet zapad na istoku i istok na zapadu, što će reći spoj istoka i zapada u svakom smislu. Na univerzitetu pohađaju nastavu studenti iz svih bivših republika Jugoslavije, ali i iz Evrope, Amerike i Meksika. Kao rektor ovog univerziteta mogu istaći da se Univerzitet Slobomir P. i dalje razvija, a studenti koji ovdje stiču znanja prepoznati su u čitavom svetu i regionu.